Nacionalni demokratski institut za međunarodne poslove u saradnji sa Narodnom skupštinom Republike Srbije organizovao je seminar za narodne poslanike u prvom mandatu. Trodnevni seminar održan u hotelu Izvor u Aranđelovcu od 4. do 6. oktobra 2012. godine. Seminaru je prisustvovalo više od 50 narodnih poslanika, brojni eksperti iz oblasti koje su bile teme seminara, kao i stručna služba Narodne skupštine. Cilj seminara bio je da se poslanici kojima je ovo prvi mandat pripreme za poslovi i aktivnosti koje će obavljati u svom mandatu, njihovo upoznavanje sa službama Narodne skupštine sa kojima će svakodnevno sarađivati prilikom ispunjavanja svojih dužnosti, kao i razvijanje novih veština koje će doprineti njihovom profesionalnom razvoju. U ime Narodne skupštine učesnike seminara pozdravio je i time otvorio seminar Nebojša Stefanović, predsednik Narodne skupštine. Gospodin Stefanović je posebno istakao ulogu poslanika u društvu i njihovu odgovornost prema svim građanima. Bez obzira na kojoj smo listi izabrani, naš interes je samo jedan, da branimo interes svih građana, pa i onih građana koji su glasali za one druge. Treba da bude ono što će obeležiti rad Narodne skupštine i pokazati njen novi kapacitet. Gosti seminara bili su ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji, njegova ekscelencija gospodin Michael Kirby, kao i dr. Alistair McDonnell, narodni poslanik u parlamentu Velike Britanije iz Južnog Belfasta i lider socijaldemokratske radničke partije. Tom Kelly, direktor Nacionalnog demokratskog instituta za Srbiju, izrazio je očekivanje instituta od ovog seminara. Now, the objective of this seminar is, as the president pointed out, to come together to work, to learn some new things. Potpisivanje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju Srbije ima ugovornu obavezu usklađivanja sa zakonodavstvom Evropske unije. Mi u Narodnoj skupštini ostvarujemo i nadležnost i kontrolu i nadzor uprkos kontekstu kojem data. Predavači na seminaru bili su predstavnici skupštinskih službi i narodni poslanici sa iskustvom. Predsednik Narodne skupštine, gospodin Stefanović i ja planiramo da, otvorimo rad odbora za javnost, tako da je plan da u nekom narednom periodu sednice odbora se prenose javno, da narod Srbije, građani Srbije mogu da vide šta je zapravo pravi rad i kako se radi u Narodnoj skupštini. Tokom trajanja seminara poslanici su imali prilike da detaljno upoznaju procedure koje sprovodi služba Narodne skupštine, kao i da saznaju o mogućnostima koje pružaju tradicionalni i novi mediji. Poslanici su aktivno učestvovali tokom svih diskusija, radna atmosfera bila je osvežavana pauzama, na kojima su poslanici imali priliku da se međusobno upoznaju, razmene iskustva i započnu saradnju. Najkorisniji panel poslanici su ocenili predavanje o poslaničkim kancelarijama i iskazali veliki entuzijazam povodom veće komunikacije sa građanima. Poslednjih dana seminara održane su i dve panel diskusije, metode uspostavljanja poslaničke kancelarije.
kancelarija i uloga parlamenta u ostvarivanju prava osoba sa invaliditetom. But I make my office available to the local councillors. I allow them to meet people there. I treat the office as a party office, a team office, and not my personal private office. I'd like to, right now, have a chance to say, let's all give each other a round of applause. Seminar je zatvorio direktor NDI programa za Srbiju, gospodin Tom Kelly, zahvalivši se svim učesnicima koji su velikim aplauzom pozdravili zatvaranje seminara.